Ova entitet je u dužničkom ropstvu, ali to je tek mali segment robovanja jer su stvarni robovlasnici čelnici Republike Srpske koji je tretiraju kao polja pamuka na kojima narod bere za njih. Beru i oni preko namještenih tendera, lažnih ulaganja, fiktivnih poslova, hardcore dnevnica i XXX potrošnje goriva. Bankrot se je desio i to u vrijeme dok je premijer bio Dodik, a ministar financija Aleksandar Džombić. Nakon što je glavni revizor Boško Čeko saopštio poražavajuće podatke o budžetskoj kataklizmi, kao i činjenicu da je vlada htjela sakriti spiskanih 100 miliona, sa krpom za branje javnosti pojavila se Radmila Mihić, Džombićeva uposlenica, pričajući bajke o tome da je bankrot posljedica javnih investicija, kapitalnih ulaganja i otplate unutrašnjeg duga. Samo je zaboravila reći da je nakon toga došao zli vuk i pojeo i investicije i ulaganja. Zato nije propustila da demonstrira drskost vlasti koja ne preza ni od najbezobzirnijih obmana kako bi odbranili neodbranjivo. U čemu im i tekako pomažu režimski mediji koji su za samo mjesec dana inkasirali gotovo 800.000 maraka od vlade, što je nadnica za minimiziranje ekonomskog užasa u kojem se Republika Srpska nalazi. Za to vrijeme je pastir koji je negdje usput izgubio 1,1 milijardu ovčice obavijestio o globalnim problemima koji zadaju glavobolje njegovom predsjednikovanju. Procjene ne samo nas, nego svih relevantnih financijskih institucija i ekonomskih institucija u regiji i Europi govore o tome da će se kriza produbiti, da će se Europska unija suočiti sa dodatnim problemima u financijskom poslovanju, da Amerika ne pokazuje znake oporavka koji su bili optimistični na početku godine. To najbolje potvrđuje, naravno, i skorašnja ocjena MMF-a koji smanjila procjene za rast u Americi. Očekivali smo da nam predsjednik saopšti i to da će, osim što su propale, Amerika i Engleska biti zemlja proletijerska jer su krive za njegovu 1,1 milijardu minusa, ali Dodik ih ovaj put nije anektirao, već se osvrnuo na ovaj entitet. Mislim da Republika Srpska stoji dobro, da Republika Srpska je sposobna i da nema opasnosti da dođe u probleme na izvršavanje svojih obaveza i da Republika Srpska je sposobna i spremna da se zaduži za određene aktivnosti kao što su izgradnja velikih investicionih objekata kako bi dinamizirali našu, prije svega, javne radove i kompletnu privredu oko toga. To su stvari o kojima mi razmišljamo. Mi ćemo ići u to. I nećemo ostaviti generacijama nesređeno stanje. Tačno je da se generacijama neće ostaviti nesređeno stanje, već će im se ostaviti jedno veliko ništa i milijarde dugova, što je jaram koji će vući decenijama bez ikakvog izgleda da ga zbaci. Dodik je potpuno izgubio vezu sa stvarnošću, što i ne čudi, jer njemu i njegovim poslovima ide izvrsno. Penzioni fond i fond zdravstva ne posluju sa tekućim deficitom. Oni ne prave nove obaveze bez pokrića. Izvorni prihodi koji imaju fondovi su dovoljni da pokriju rashode. Lažni optimizam je čudo, ništa ne košta, a možeš ga koristiti kad god poželiš. Suština politike u ovom entitetu je laža i paralaža, a vlast je na neistinama iskonstruisala nepostojeću srpsku dembeliju u kojoj teku med i šljivovica, a sa neba pada jagnjetina i to vruća. Istina je da će se fond PIO zadužiti novih 70 miliona maraka da bi nastavio sa isplaćivanjem penzija, a čestitka vlade tim povodom svjedoči da je osim lažnog optimizma debilizam također u modi. Republika Srpska se bavi dodatnim aktivnostima na investiranju. E, ovo je zaista tačno, s tim što je Dodik zaboravio na jednu malu sitnicu. Investira se samo u njemu bliske firme, kao što je Caldera Company, čiji je vlasnik Milenko Čičić, kojoj je Investiciono-razvojna banka u julu ove godine dala 7 miliona na lijepe oči. Rok naplate ovih para je, vjerovali ili ne, 2031. godina. Predsjednik je čudo, kad nekog voli, baš ga voli, a voli i Gavrila Bobara, svog poslanika, čijoj banci je IRB dala 6 miliona maraka, također na lijepe oči. Prekrasne oči ima i Dragan Đurić, Dodikov intimus i poslovni partner iz Ekstra, jer je robna kuća Boska od IRB-a dobila 15 miliona maraka. To znači da je Republika Srpska kupila Bosku, poklonila je Đuriću i još mu dala 11 miliona za poslovanje. Od tih para on će 4 miliona prebaciti Ljubi Ćubiću, vlasniku niskogradnje, zato što je renovirao robnu kuću, pa će svi lijepo biti milioneri i svi će imati lijepe oči. Nije ovdje kraj ljepotama. Aktivnosti na autoputu Banja Luka-Gradiška su u završnoj fazi. To se može vidjeti golim oko ko hoće da vidi.
Ova izjava je bitna jer je to jubilarni milioniti put da Dodik najavljuje završetak izgradnje autoputa Banja Luka Gradiška, od čega nema ništa. Najranije se to može desiti polovinom iduće godine, ali je važno naglasiti da je predsjednik još jednoj svojoj firmi, što jeste Integral Slobodana Stankovića, namjestio kredit od 15 miliona na lijepe oči. Stanković je poznati po tome što je iz države protjerao Zorana Tadića, vlasnika firme IT Profesional, jer je odbio da učestvuje u kriminalnim radnjama sa njim. Naše procjene i analize koje smo napravili govore da izgradnja autoputa od Banja Luke do Gradiške i dalje prema Banja Luka Doboj, da je jedan uspješan i opravdan i isplativ ekonomski projekat i da u tom pogledu moguće da bude problem prve godine ili dvije dana sa ostvarivanjem kompletnih prihoda za vraćanje tog kredita i da sa minimalnim sredstvima Republika Srpska bi mogla da interveniše sa neke druge pozicije. Kakva je to ekonomska politika u kojoj se kaže da će se put isplatiti, a možda i neće, godinu, dvije, tri, četiri, sto? Uz to, cesta prema Doboju košta će najmanje 600, a ne 400 miliona evra i apsolutno je neisplativa. Vlasti tvrdi da će eksploatacija puta do ukupnog povrata sredstava trajati 12 godina. Kada 600 miliona podijelimo sa 12, dobijemo godišnji anuitet od 50 miliona evra, što znači da je potreban saobraćaj od nevjerovatnih 14 miliona 285.000 vozila godišnje da bi se izgradnja na ovaj način isplatila. Dnevno je to oko 39.000 auta na Dobojskoj cesti, što je potpuno nerealno, o čemu svjedoči i podatak da putem od Sarajeva prema Kaknju, koji je najprometniji, dnevno prođe 12.000 vozila, a od Banja Luke do Gradiške 7.000 automobila. Jasno je da se kredit neće moći otplatiti iz putarine, nego će biti potrebno dodatno finansiranje iz budžeta. Nije predsjedniku za zamjeriti, oduvijek je bio izvrstan zabavljač. A sada spektakl. Ono što neki pokušavaju da naprave posmješljivim, definitivno su nađena sredstva i otpočet će izgradnja sletne uzletne staze aerodromu u Trebinju i očekujemo raspisivanje tendera za tu vrstu radova koji će se u prvoj fazi zasnivati na izgradnji poletno-sletne staze, a u drugoj fazi na izgradnji pratećih objekata na tom aerodromu. Prema mom skromnom mišljenju, ovo je obmana godine, a jedino joj može konkurisati izjava da kreće gradnja letaonica na Sukociju u Bijeljini, te izgradnja podmornica u Gacku i preko okeanskih brodova na Ozrenu. Ali pošto vidim da sam vas uspavao sa ovim važnim podacima koji za vas nisu važni, evo daću vam mogućnost da vi mene pitate nešto.